Sve spremno za kvalifikacionu košarkašku utakmicu za Evropsko prvenstvo 2021. godine, koju će u Mejdanu 24. februara odigrati reprezentacije Bosne i Hercegovine i Grčke. Istaknuto je tokom sastanka u gradskoj upravi. Želim sreću direktoru reprezentacije Samiru Avdiću, našoj bosansko-hercegovačkoj košarkaškoj reprezentaciji u narednim danima. Kad je u pitanju ponedjeljak 24. utakmici protiv reprezentacije Grčke, pozivam građane da se odazovu u što većem broju. Očekujemo pun Mejdan i da gledatelji vide sliku iz Mejdana, da vide da ovaj grad je jedan od najvažnijih čuvara Bosne i Hercegovine, da je ovaj grad i grad sporta i grad košarke. Ja sam ponosan da reprezentacija Bosne i Hercegovine, košarkaška, a i rukometna, često se odlučuju odigrati reprezentaciju naše zemlje, utakmicu reprezentacije naše zemlje, Bosne i Hercegovine, u Tuzli.